Jeste ljudi, dobrodošli još jednu epizodu Enderman Gaming i Cocoon. Danas ćemo se malo upoznati sa mnom. Kao što vidite, ne vidimo cijel Minecraft pošto zbog nekih grešaka pri snimanju, ali nema veze, neće vam puno smetat. Sa nama je ja kao i uvijek Enderman Gaming, ali sa drugim skinom. I kao što znate, ja nisam dugo snimao. Valjda zbog škole i to. Išli u školu. Sad ćemo preko proljećnjeg raspusta, malo ovih 7 dana snimat, bit ćemo redovni. Šta još ima za reći? Snimat ću nešto ovako, nešto nedavno sa verzijama, nešto novo. Ali uglavnom ćemo snimati i Sarmcraft, pošto nam se svidio ovaj server. I šta još da kažem? Kreni! Šta kreni? Minecraft. Šta? Ali ne divu. I ljudi, sad ćete... Šta ćemo samo? Pa u sljedećoj epizodi ću napraviti kako se napravi nešto na kreativu, pošto nisam bio dugo. Sad ćemo ja i moj prijatelj početi nešto pravi na kreativu i u sljedećoj epizodi ćete gledati šta smo to napravili. Ćao!